Mi smo svoj na svome. Mi smo svjesni toga da nemamo rezervne zemlje, rezervnog naroda. Mi smo prinuđeni da se branimo. Ovo je borba za opstanak, govorio je svojim saborcima, ratni komandant i heroj odbrane grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine, Mustafa Hajrulahović Talijan. Sarajevo svoje heroje ne zaboravlja. Danas su 23 godine kako je stalo njegovo sportsko srce, a imao je samo 40 godina. Godine 1991. u haustorima, podrumima i na sjelima rađala se Patriotska liga. Augusta 1991. postao je član Zelenih beretki. Bio je jedan od rijetkih vojnih stratega koji su u to vrijeme bili itekako svjesni zla koje se sprema našoj domovini, pa je momke koji nisu imali nikakvog vojnog iskustva obučavao za odbranu grada, naročito u sarajevskim naseljima kao što su Jarčedoli, Širokača, Grbavica i druga naselja. Bio je prvi ratni komandant prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine i general Armije Republike BiH. Istinska legenda ostaće u sjećanju mnogih branilaca Sarajeva i Bosne i Hercegovine kada je u tenama i majici kratkih rukava organizovao patriote Sarajeva po ulicama i naseljima da se suprotstave agresoru na Bosnu i Hercegovinu. To je mogao samo čovjek koji je srcem volio Bosnu i Hercegovinu i koji nije štedio sebe. Hvala, italijano. Italijano, yo. Si. Così, così. Priča o Mustafi Hajrulahoviću Talijanu počinje mnogo prije nego što su se nad Bosnom nadveli najmračniji ratni dani. Ali on je i nezaobilazan dio priče o zlatnim Ljiljanima. I to onim prvim, izvezenim na plavom platnu, kada se nije smjelo govoriti o borbi za slobodu Bosne. Ljudi su osjećali da dolaze mračni dani, ali da postoje i tople struje. Ipak često se moglo čuti, ima neko ko čuva ovaj grad. A tako je zaista i bilo. Talijanovo se djelo ne smije zaboraviti. Ono mora ući u knjige, u udžbenike, izučavati se i podsjećati se stalno na njegova velika djela. I naravno mnogi drugi. Talijan je zadužio ovaj narod, ove građane, ovaj grad i ovu državu svojim djelom. Ne smijemo to nikada zaboraviti. Rođen je u Banja Luci 22. januara 1957. godine, gdje je završio srednju školu. Nakon toga završava Mornaričku vojnu akademiju sa odličnim ocjenama, a potom postaje stručnjak za divizije na moru i kopnu. Kao najbolji među diverzantima postaje komandant diviziona. Nastavio je stručno obrazovanje, prošao niz specifičnih kurseva, te odlazi na školovanje u Italiju. Nedugo zatim postaje kapetan korvete. Rat u Sloveniji zatiče ga u službi u Splitu, a ratovi koje je povela Jugoslovenska narodna armija definitivno ga okreću od službe u ovoj vojsci, te od tada za njega postoji samo Bosna i Hercegovina. Mogao je, dodaje general Karavelić, ostati u Splitu, ali odlučio je doći i braniti svoju zemlju. Talijan je skakao po ovim padinama oko Sarajeva i plijenio grupe, organizovao grupe, obučavao, naoružavao, formirao i organizovao prvi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, kojim je odbranio glavni grad Bosne i Hercegovine. Bez odbrane glavnog grada Bosne i Hercegovine, pitanje je jel bi Bosna i Hercegovina opstala uopšte. Bio je sretan nakon završetka agresije na našu zemlju. Uživao je u njenoj slobodi, ali nažalost to nije trajalo dugo. Hrabro srce Talijana tog 8. marta nije izdržalo. Preminuo je od posljedica infarkta u 41. godini u Hamburgu, gdje je otišao na operaciju vena koje su mu tada stvarale probleme. Čovjek može izgubiti sve u životu, bude mu teško, ali na neki način se oporavi. Ali izgubiti dijete je nešto što se ne može riječima opisati, dodaje Talijanova majka. 8. mart, mnogi se raduju, ali meni srce odvali. Najteže, sve su žalosti, sine, žalosti, a dječja je najužasnija. Ni otec, ni majka, niko nije ko dijete kad izgubiš. Šta da vam pričam više, čuli ste sve za njega, ne imam ga više. Nakon smrti dočekali su ga brojni prijatelji na sarajevskom aerodromu, a sahranjen je uz najveće počasti.
Njegova dženaza bila je pokazatelj koliko je vrijedio Mustafa Hajrullahović. U haremu Ali Pašine džamije, gdje je ukopan i danas, 23 godine nakon njegove smrti, je odata počast velikom bosanskom sinu, a prisutni su bili porodica, brojni prijatelji, kao i njegovi suborci. Jaka poruka je poslana i ove godine, a to je da lik i djelo, kao i ono što je Talijan napravio za svoju Bosnu i Hercegovinu, nikada ne smije i neće biti zaboravljeno.